بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يدمنه uz Allahu dželle ve ala dozvolu nastavljamo se družiti s hadisima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji Imam Buhari rahimehullahu ta'ala uvrstio u svom sahihu u svojoj knjizi unutar sahiha jednoj od 97 knjiga koju je naslovio, dakle tu 96. knjigu naslovio je Kitab el-i'tisam bil kitabi wa sunnah, knjiga koja govori o čvrstom pridržavanju za kitab i sunnet, za Kur'an i sunnet. I oni koji su bili prisutni do sada mogli su čuti hadise koji govore, i što je bio cilj imama Buhari rahimehullahu ta'ala sa spominjanjem tih hadisa, dakle hadisi govore kako na koji način čvrsto se držati Kur'ana i sunneta, jer na Kur'anu i sunnetu je izgrađena, zasnovana vjera s kojom je Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan, za koju će nagrađivati i zbog koje će uvoditi u džennet, njene sljedbenike. Dakle, Islam jeste ono što je objavljeno Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, što je on praktikovao i što je pozivao. A ono što je poslije došlo od pojedinaca i uvriježilo se kod mnogih, poslanik alejhi salatu vesselam je od toga čisti, njegovi ashabi, i Allah subhanahu wa ta'ala s takvom vjerom zasigurno nije zadovoljan, mako dakle bio od tih pojedinaca. Jer Allah subhanahu wa ta'ala sutra će nas na sudnjem danu upitati: mada ajabtumul murselin, šta ste odgovorili poslanicima, kako ste uzvratili na poziv poslanika, ne kako ste uzvratili na poziv ovoga ili onoga, već dakle kako ste uzvratili na ono sa čime su vam dolazili poslanici. Stoga dakle za svakog vjernika i vjernicu, svakog ljubomornog, iskrenog Allahovog groba koji sutra se nada, priželjkuje da gleda u Allahu subhanahu wa ta'ala plemenito lice, na njemu je dakle da se upozna sa kitabom i sunnetom, da iščitava Kur'an i sunnet. Nemoguće je da čovjek tvrdi za sebe da je vjernik, da je istinski, iskreni vjernik, iskreni sljedbenik Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, ne čita Kur'an, ne čita Buhariju, ne čita Muslima, ne čita hadijske zbirke, ne upoznava se sa hadisima Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Kako, na čemu da gradiš svoju vjeru, kako, čemu da se sutra nadaš da budeš uveden u džennet i da u džennetu postigneš te posebne blagodati, ako dakle ne znaš šta ti je tvoj gospodar objavio preko svoga poslanika Muhammeda alaihi salatu wasalam i kako je to on pojasnio. Pa dakle, cijeli sahih imama Buharije tome svjedoči, ummet cijeli, svi ljudi svjedoče, dakle govori o tome, a ponajviše dakle ovo poglavlje ili ova knjiga o čvrstom pridržavanju za Kur'an i sunnet pojašnjava nam kako se čvrsto držati svega onoga što je objavljeno. U našem prošlom poglavlju, tako, bilo je govora o slijedjenju običaja onih prije nas, pa Imam Buhari rahimehullahu ta'ala uvrstio je to poglavlje u knjigu o čvrstom pridržavanju za kitab i sunnet da ukaže da slijedjenje drugih prethodnih naroda, njihovih običaja, njihovih vjerskih ubjeđenja pogotovo, i o tome je malo potrajao govor prošli puta, čovjeka odvodi od kitaba i sunneta, odnosno čovjeka odvodi od islama, odnosno čovjeka odvodi u stramputicu na zabludu, odvodi ga od onoga na čemu je, sa čime Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan, na čemu je bio njegov poslanik Muhammed alihi salatu wasalam. Imam Buhari dakle govori o tome, govori kako se čvrsto pridržavati, čega se treba klonuti jer to te odvodi od čvrstog pridržavanja, govori o osobinama sljedbenika kitaba i sunneta, onih koji se čvrsto pridržavaju Kur'ana i sunneta, govori dakle o svemu tome kroz ova poglavlja. Pa dakle o tome je bilo prošli puta govora, da slijedjenje drugih običaja, da slijedjenje drugih naroda čovjeka odvodi od kitaba i sunneta, čovjeka odvodi od islama i dokazuje, pokazuje da je razum takvih osoba manjkav, jer odlaze od onoga što je potpuno,
ostavljaju ono što je potpuno. El jeume kmeltu lekum dinekum. Danas sam vašu vjeru upotpunio. I ostavljate se islama, islamskih propisa, islamskih ubjeđenja, vjerovanja, običaja koje je islam potvrdio, vraćajući se i odlazeći, dakle, drugima prethodnicima koje je islam dokinuo. Koje je islam dokinuo i ukazao na njihovu ništavnost i njihovu neispravnost i ukazao da Allah subhanahu wa ta'ala nije zadovoljen s time. Pa dakle, onaj koji želi da se čvrsto pridržava Kur'ana i sunneta, treba da se upoznaje sa Kur'anom i sunnetom i da se kloni svih drugih, pogotovo dakle prethodnih naroda i njihovih vjerovanja i ubjeđenja. Nakon toga Imam Buhari rahimehullahu ta'ala došao je s poglavljem kojeg je naslovio babu ismi men da'a ila dalaletin au senne sunneten sejieten, odnosno poglavlje koje govori o grijehu onoga koji poziva na stramputicu u zabludu ili onoga koji uvodi loše običaje, koji oživljava loše običaje. Običaje, dakle, prethodnika ili, dakle, koji oživljava grijehe, spominje na grijeh, postiče druge na grijehe. Kakav je njegov grijeh? Dakle, šta je cilj ovog poglavlja? Slično kao i prethodno poglavlje. I ovim poglavljem Imam Buhari, rahimehullahu ta'ala, želi da ukaže da onaj koji bude pozivao u stramputicu, koji bude pozivao u zabludu, dakle, taj poziva od Kur'ana, taj odvodi od Kur'ana i sunneta, jer nema, istina je jedna, hak je jedan, nema i ovdje i onda hak. Hak je jedan, a sve drugo je zabluda. Pa onaj koji poziva u zabludu, koji poziva u dalalet, on odvodi od haka, odvodi od istine. A istina je, braću, ma šta vam pričali i ma šta vam govorili, ko vam govorio, istina je kitab i sunnet. Ono što je došlo u Kur'anu i sunnetu. I sve ono što je izgrađeno na Kur'anu i sunnetu, jasno, bez, dakle, nekakvih krivudanja. To je istina, to je hak. I to je ono sa čime Allah zadovoljan. Samo razumno da razmislimo svojim razumima. Allah je obećao da će ova knjiga ostati do sudnjega dana. Dakle, u njoj mora da se sve nalazi. I rekao je da je vjerovjesnik, ima onaj tamo pojavio se, kako se zove, Pendžir. Kada je pojavio se vjerovjesnik, ja vam kažem da se pojavio vjerovjesnik. Igra se sa svojom vjerom. Vjerovatno ste vidjeli na FB, na Facebooku čovjek govori da se pojavio novi vjerovjesnik poslanik. Šta Bošnja više neće? Izmisliti u šta neće pozvat. La ilaha illallah. Pa poslanik Muhammed alejhi salatu vesselam je hatemul enbija. Pečat svih vjerovjesnika. Nema nakon njega vjerovjesnika. Dakle, ono sa čime ga je Allah poslao mora da važi do sudnjega dana. Mora da u tome, u kitabu i sunnetu postoji sve što ti je dovoljno za tvoj džennet, da uđeš u džennet. Mora. Nemoj tražiti mimo toga, izvan toga. Jer ono što je sigurno jeste u kitabu i sunnetu. Šta je učinilo ashabe na tom stepenu da je Allah zadovoljan njima? Prihvatili su, rekao Allahov poslanik, u tome su slijepo slijedili. Nisu čak ni pitali je li obaveza ili nije obaveza, ili pohvalno, preporučeno, vidjeli poslanika alejhiselam da radi, čuli poslanika alejhiselam da govori, kaže Abdullah ibn Omer radijallahu anhuma, kad sam čuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem nakon namaza da pita ko je rekao Allahu ekberu kebira, walhamdulillah kethira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Poslanik alejhiselam zanijetio i počeo da klanja, a jedan je užurbano došao i rekao Allahu ekberu kebira, walhamdulillah kethira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ha, kratku početnu dovu. Kao što je poznato, postoji više vjerodostojnih početnih dova koje je učio poslanik alejhiselam ili koje je on šutnjom odobrio ili pohvalio. Dakle, sve to ulazi u sunnet. Pa jedna od tih pohvalnih početnih dova jeste, dakle, ova Allahu ekberu kebira. Pa se javio čovjek, ja, Allahu poslanice, došao sam užurbano, tako kaže, požurilo, ne znam koliko se spominje u hadisu, toliko i toliko meleka je požurilo, ko će prije od njih da zapiše tu dovu? Kaže Abdullah ibn Umar, kad sam čuo te riječi, nikad više nisam izostavio. Ja je nikad više nisam izostavio. I takvi su oni bili. Je li to treba ili ne treba, preporučeno je. Zato je Allah rekao, radijallahu anhum, Allah je zadovoljan njima. Allah je zadovoljan njima. I to je dakle ono čemu svako od nas treba da teži. Put je jasan. Put je jasan. Onako kako su oni, barem mi da krenemo tim putem. Ne možemo biti kao oni. Ne možemo biti kao oni. Da smo mi kao oni, Allah bi nas dao da živimo u tom vremenu. Ali dakle, bitno je da krenemo tim putem. I bitno je da na takav način pristupamo vjeri.
Pa dakle, ovdje Imam Buhari, rahimehullahu ta'ala, želi da ukaže da onaj koji bude pozivao u zabludu stramputicu, da taj odvodi od kitaba i sunneta. Onaj koji bude oživljavao loše običaje, oživljavao grijehe među ljudima, da taj odvodi od kitaba i sunneta, jer kitab i sunnet poziva u dobro, poziva dakle na dobra djela i sl. Kakav je njegov grijeh? Pojašnjenje poglavlja, jer je on ovdje, Imam Buhari, samo rekao grijeh onoga koji poziva u zabludu i oživljava loša djela. Kakav je njegov grijeh? Poslije je to pojasnio kroz kuranski ajet i hadis kojeg je spomenuo u ovom poglavlju. A grijeh je onoga koji odvodi u zabludu ili onoga koji oživljava među ljudima loše običaje, postiče ljude na grijehe, njegov grijeh je da će on snositi grijehe svih onih koji budu na zabludi, koji se pozovu za njim. Da će on snositi sve grijehe onih koji skrenu na stramputicu zbog njegovog govora, do kijameta, dokle god se bude povodilo za njim. Slušao se on, njegov savjest se praktikovao ili radilo se ono što je ono živio, na što je podstaknuo, on će imati grijeh i za to što je on činio, što je govorio i što su svi drugi govorili. Kao što je došlo u hadisu kod imama Muslima i kod drugih, a isto tako onaj koji poziva na dobro i koji oživljava dobro, postiče na dobro, imat će nagradu svih onih koji se povedu za njim pa budu učinili to dobro, odazovu se njegovim riječima, ili budu radili to djelo koje i on radi, vidjeli njega pa i on radi. Pa zbog toga, kao i u prethodnom poglavlju, Imam Buhari je spomenuo dakle ovo poglavlje. Jer činjenje grijeha, ukazivanje na stramputicu, upućivanje ljudi na zabludu, na stramputicu odvodi jeli, od pravog puta. I čuli ste, dakle, grijeh je opasan. Imam Buhari došao je sa ovim poglavljem na ovakav način i spomenuo poseban kuranski ajet i spomenuo poseban hadis da ukaže koliko je opasno pozivati u zabludu i pojasnio kroz ajet i kroz hadis kako se poziva u zabludu, kako prepoznati one koji pozivaju u zabludu, makar oni tvrdili da pozivaju u dobro. Imam Buhari je bio poseban čovjek. Vidimo danas, možda je pratite u arapskom svijetu, pojedini, dakle iz gdje je Emirata Kuvajta, počeli sudarat po Imamu Buhari. I kod nas ima toga svega. Pa se digla ulema i počela da govori o njemu, o njegovom životopisu, o njegovom sahihu, kako je na koji način pisao. Dakle, poseban čovjek. Kada želi nešto da dokaže, dođe ti sa dokazom samo da oboriš glavu. Pa je spomenuo kuranski ajet iz sure An-Nahl, u kojem Allah subhanahu wa ta'ala kaže, govoreći dakle o nevjernicima i grešnicima, lijahmilu euzarahum kamileten jevmel qijameti wa min euzari alladhine yudillunahum bi ghayri ilm ela sa'a ma yazirun. Da bi na sudnjem danu nosili potpuno čitavo breme grijeha svojih grijeha i dio grijeha onih koji su u zabludu odveli. Ovaj ajet je u svim prijevodima pogrešno preveden. I u Buhari pogrešno preveden. Ja ne znam zašto. Da li se htjelo nešto izbjeći ili slično. Allah kaže bi gajri ilm. I zbog toga Imam Buhari spomenuo ovaj ajet. Kaže وَمِنْ أَوْزَارِ الَّذِينَ يُضِلُّونَهُمْ بِغَيْرِ عِلْمِ. Preveli su mnogi nesvjesno, ili maltene svi su preveli nesvjesno, i snosit će dio grijeha onih koje su u zabludu odveli nesvjesno. Ne, nego po neznanju. Govorili su po neznanju. Ono što odvodi u zabludu jeste govor o Allahovoj vjeri po neznanju, odnosno po onome što se ne smatra ispravnim znanjem, odnosno govor o vjeri mimo kitaba i sunneta. Radi to, ostavi se ovoga. Gdje je dokaz? Pa ja mislim. Nemaš ti šta da misliš. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam nije otišao, nije umro, nije preselio, nije ga Allah subhanahu wa ta'ala uzeo sebi sve dok nije ukazao i na jedno dobro i na svako dobro i na svako zlo. Nema dakle govor o vjeri, jer ti dakle u nekoj drugoj svojoj struci govoriš tek tako, govoriš na činjenicama, dokazima, onome što je dokazano, što je potvrđeno.
Zar se može o vjeri o kojoj ovisi i dunjavku i ahiret tako lahko govoriti? Ha? Yudillunahum bighayri ilm, koje su odveli u zabludu po neznanju, govoreći o Allahovoj vjeri po neznanju. Pa dakle, šta odvodi u zabludu? Govor o Allahovoj vjeri po neznanju. Šta je razlog da budeš griješan i da nosiš grijehe svih drugih koji se povode za tom, zato što si govorio po neznanju o Allahovoj vjeri? Ko te tjera, volan? Reci, ne znam. Nemoj da budeš svijeća koja drugima svijetli sebe topi. Nemoj da budeš oni koji će ko biva drugi upućivati u džennet, a sebi graditi mjesto u džehennemu, pripremati mjesto u džehennemu. Mi se ne preopterećujemo. Poslanik alejhi selam, Allah mu naređuje da kaže: "Voma ene minel mutekellifin", ja nisam od onih koji se prenemažu. Znam, ne znam, ne znam. Ili pitaj nekoga ko zna. Pitaću nekoga ko zna. Ali nemoj govoriti ono što ne znaš. Ono o čemu nije rekao Kur'an, o čemu nije rekao hadis. Ako imaš znanje o tome, govori. Ako nemaš, reci ne znam. Nisam proštao. Možda Kur'an govori o tome, možda hadis govori o tome. Koliko hadisa ima? Ne znam. Pogotovo nikad se nije sjelo da se nauči, da se savi u koljena i da se nauči vjera sistematski, školski da se nauči. Postoje knjige, kako je ulema učila, onaj ko će da stiče znanje na takav način, nema drugog puta do postizanja znanja. Ha. Pa dakle, šta sve dovodi do grijeha i do toga da snosiš grijeh svih onih koji se povedu za tobom? Govor, dakle, po neznanju. Allah prejasno kaže: "Li yahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamati wa min awzari alladhina yudillunahum bighayri ilm ala sa'a ma yazirun." Oni će nositi potpune grijehe, potpuno breme grijeha na sudnjem danu, svoje i grijehe onih koji su odveli u zabludu govoreći o vjeri po neznanju, a ružno li je ili opasno je ono što će oni dakle nositi, što će oni nositi. Pa dakle, jasno se u ajetu kaže da oni koji su odvodili druge u zabludu, koji su odvodili druge na stramputicu, da će oni nositi njihove grijehe. Da će oni nositi njihove grijehe. Zato, osoba koja bude govorila i pozivala po neznanju, i ona će biti u zabludi, ali će odvoditi, dakle, time odvodi i druge u zabludu. I na drugoj strani, braćo, ovo je bitno za nas. Sjedi ovamo dole. Kad se ukaže počast, da treba i prihvatiti. Tako je došlo hadis. Nema vjesnika, niđe. Nema. Ti se šišaš, ono je da se ne vidi. I ono što je bitno za nas, osoba može biti u zabludi, skrenuti u zabludu, otići na stramputicu zbog neznanja, ne traži znanje, i zbog povođenja za onim koji odvodi u zabludu. I jedno i drugo nema opravdanja. Znači, da čovjek skrene u zabludu slušajući drugog i pravdajući se, pa on mi rekao, on će snosti grijeh. Ne, care, i ti ćeš snosti grijeh. Što nisi tražio znanje i što nisi pitao onoga koji ima znanje pravo. Ko kaže, rekao Allah, rekao Allahov poslanik. Ko kaže Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala u svojoj Nuniji, spomnjao sam to mnogo puta, el ilmu qala Allahu wa qala Rasuluhu, qala sahabatuhum ulul irfani, mel ilmu nasbuke lil khilafi sefahatun bejna Rasuli wa bejna qavli fulani. Znanje ono što kaže Allah i što kaže Allahov poslanik i što kažu ashabi tumačeći, Kur'an i tumačeći hadis Allahov poslanika alaihi sallatu, a nije znanje, kaže Ibn Qayyim, već je ludost. Ahmakluk, ludost, da se ostaviš riječi poslanika alihi salatu wasalam, a prihvatiš se riječi nekih drugih. Danas imamo ljude koji kažu, nažalost, došli smo na taj stepen da moramo odgovarati kitabom i sunetom. Mi smo ih natjerali da moraju odgovarati kitabom i sunetom. Pa će bio da sad? Pa čem se do sad odgovarao? U što se do sad pozivao? Kaže, došli smo na to, natjerali su nas da moramo odgovarati kitabom i sunetom. Ja. I dakle, za obje ove situacije čovjek nema opravdanja. Pravda se, nisam znao. Što istražio znanje? Jedna od stvari koje čovjeka izvodi iz vjere, da ga ne interesuje vjera. Izvodi ga iz vjere, ne interesuje ga vjera, ne uči vjeru, niti praktikuje vjeru. Kako si musliman? Rodila te majka, Hanifa? Si bio pokoran, predan Allahu subhanahu wa ta'ala ili ne? To je.
A isto tako, povodeći se za drugim, on će snositi grije. Ne, ne, ti si trebao da pitaš koga treba. Jer, alhamdulillah, danas u svakom mjestu, u svakom gradu ima ljudi koji govore kitabom i sunnetom. Koji govore kitabom i sunnetom, to je znanje. To je Allah objavio, to je poteklo od Allaha i Allah je s tim zadovoljen. Allah subhanahu wa ta'ala u suri Sebe 31. ajetu kaže: "Yaqulu alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru laula antum lakunna mu'minin." U džehennemu oni koji su slijedili reći će svojim glavešinama koje su slijedili: "Da nije bilo vas, mi bismo danas bili vjernici." Zaglavili u džehennem zato što su ih slijedili. Što si slijedio? Što si slijedio koga treba? Lekunna mu'minin, mi bismo bili mu'mini. Pa dakle, nema opravdanja, ja pitao njega, on mi rekao, ja tako radim. Zna se ko se pita. Ha? Zatim imam Buhari, rahimehullahu ta'ala, spomenuo je hadis, koji je toliko opasan. Zašto je spomenuo ovaj hadis? U poglavlju koje govori o snošenju grijeha, nošenju grijeha svih onih koji se povedu za tobom, ukoliko si ih ukazao, uputio na zabludu. Znate koji hadis? Kaže hadis od Abdullah ibn Mas'uda radijallahu ta'ala, da je rekao Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam: "Lejse min nefsin tuqtelu zulmen illa kana ala ibn Adam al-awwal kiflun minha." Neće nijedna osoba biti bespravno ubijena na zemlji, na dunjalku, a da prvi Ademov sin neće imati udjela u tome. Govori o čemu? Govori o ubistvu. Došao sa hadisom koji se ne može odbiti i koji je svima nama prije svega vjerodostojen, a i taj događaj nam je poznat. Jel tako? Kada je Ademov sin Kabil ubio svoga brata Habila. Prvo ubistvo koje se desilo na zemlji. I kaže, kad god bilo koja osoba bespravno se ubije, jer je brat Kabil ubio svoga sina Habila, svoga brata Habila bespravno, zbog toga što je Allah Habilovo primio, nije Kabilovo primio. A on bio loš. Allah kaže da prima samo od mutakina, od bogobojazni. Što nisi bio i ti bogobojazan. Ha? Ne znam, ko ona koja se htjela udati za, jeli koju je htio Kabil da oženi, ona se, njoj se dopao Habil i slično i zbog toga. Bespravno, nikakvog opravdanog razloga za ubistvo. Pa nakon toga, na dunjalku, kad god do kijameta, bilo koja osoba da se bespravno ubije, grijeh svakako imat će taj ubica koji ubije, ali isto tako imat će i Kabil. Zato što je on oživio, zato što je on postakao dakle na to zlo i poslije se prenosilo od njega. Dakle, spominje hadis u kojem se spominje ubistvo, a želi da dokaže, ubistvo u vjeri. Ubiti čovjeka bespravno je nešto grozno. Islam je došao sa 5 stvari da sačuva između ostalog život. Brine se o tvome životu i došao sa pravilima, smjernicama, savjetima. Ha? Ali isto tako od tih 5 stvari s kojima je došao jeste i vjera. Sa gubljenjem života na dunjalku gubiš samo dunjalku. Inša Allahu Teala, na ahiretu si šehid. Na ahiretu šehid i uživaš počasti šehida. A gubljenjem vjere gubiš i dunjaluk i ahiret. Ha? Pa je došao sa hadisom koji govori o ubistvu, želeći da dokaže opasnost skretanja na stramputicu, odlaženje od kitaba i sunneta. Nemoj sebi dopuštati to. Nemoj se povoditi za onima i pravdati se, dakle, što su rekli ti ovi ili oni. Zna se danas, alhamdulillah, ko dakle, govori, ko odgovara po kitabu i sunnetu. Postavlja se ovdje pitanje, i mi imamo takvih osoba koje su pozivale u zabludu ili koji su radili grijehe pa se pokajali. Može li se takva osoba pokajati? Ima tamburaša, tako, koji su tamburali, snimali onaj, kako se zove, onaj LPG, kako se zove, ploče, za njega ostali albumi. Neko stavio na internet, vrti se po internetu, on se pokaju. Salija, klanja, posti, hadž obavio. Kažu, ukoliko se čovjek iskreno pokaje, i ne samo iskreno pokaje, već i obznan, da ono što je radio prije da nije bilo u redu, ono na čemu je sada, da je to istina,
onaj koji je pozivao u zabludu, ili rekao čovjek izletio, po neznanju govorio propis je takav i takav, i ljudi počeli slijedeći njega da praktikuju taj propis i vidjeli, i on uvidi dakle da je pogriješio. Nije sad samo da on okrene se na ispravno i on praktikuje, ne care, valjaš pojasniti ljudima, ja sam pogriješio. Uvijek kažem, što su rekli naši prethodnici, bolje ti je da budeš zadnji u karavani koja je na istini. Pa dakle, da se poniziš i da kažeš ljudi, ja sam pogriješio. Šeitan me preveslo. Rekao, nisam imao znanja, ja sam pogriješio, poslije se vratio, drugi me ispravili, rekli, nije tako, ljudi, ispravno je ovo. Bolje ti je da budeš, pa makar i zadnji, to što će reći, vidi, sad pričaš ovako, sad onako, nemam više povjerenja u tebe, ljudi te odbaci, nema veze. Bitno je da te Allah ne odbaci. Bolje da budeš zadnji u karavani koja je na istini, nego da budeš predvodnik, vođa karavane koja je na zabludi. Pa ukoliko se čovjek pokaje, vrati se na istinu, vrati se na praktikovanje kitaba i sunneta, ostavi se grijeha, počne činiti dobra djela, pokaje se, obaveza mu je da obznani. Kažu učenjaci, ukoliko tako postupi, obznani da oni koji i dalje budu ustrajavali na onome čemu je on prije pozivao. Ako mi možete pratiti. Dakle, oni i dalje praktikuju tu zabludu. Šta nas briga za tebe, mi ćemo, nama se tad svidlo i priraslo nam srcu i mi praktikujemo, mi nećemo se toga ostaviti. Ili ljudi štancaju njegove kasete, ploče, pjesme i dalje slušaju, kažu učenjaci ukoliko se on pokaje i obznani, da poslije ti grijesi koje čine iza njega, neće on snositi. Uslov je da se pokaje i obznani. Da dadne tim drugima do znanja da je bilo pogrešno. Pa oni ako nastave, oni će imati grijehe, on neće snositi njihove grijehe. Ovdje dakle govori se o onome koji poziva u zabludu, ustraje u tome i umre na tome. Ili onaj koji oživi neki grijeh, neko loše djelo i umre na tome. Dakle, nije se pokajao, nije dakle obznanio, takva osoba će imati i grijeh svoj i imati grijeh svih onih koji poslije rade ta njegova djela, te njegove grijehe. Sufjan, rahimahullahu ta'ala, je pojasnio ove riječi poslanika, alejhiselam, neće ni jedna osoba biti bespravno ubijena, a da prvi Ademov sin neće imati udjela u njenom ubistvu, kaže zbog toga što je on prvi izvršio ubistvo. Ima jedno poglavlje, 16, mnogo hadisa, pa ćemo, ako bude vakta, ako Bog da, na kraju obratiti to poglavlje. U 17. poglavlju, od 17. poglavlja pa nadalje, u nekoliko poglavlja, kasnije imam Buhari, rahimehullahu ta'ala, govori o odlikama, osobinama sljedbenika kitaba i sunneta, nekim odlikama. Dakle, koje pri sebi osobine treba imati onaj koji kaže da se drži Kur'ana i sunneta, da slijedi Kur'an i sunnet, da slijedi Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Pa je 17. poglavlje imam Buhari, rahimahullahu ta'ala, naslovio babu qavlillahi ta'ala lejse leke minel emri še'i'un. Poglavlje o riječima Allaha subhanahu wa ta'ala, od tebe ništa ne zavisi. U suri Ali Imran 128. ajet. Od tebe ništa ne zavisi. Pa je nakon toga spomenuo hadis od Abdullaha ibn Omera radijallahu anhu, poznati hadis koji kaže da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam na drugom rekatu sabahskog farza. Sabah ima dva sunneta i ima dva farda. I svaki vjernik i vjernica ne bi trebali ostavljati ni sabahske sunnete. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam klanjao ih je bio na putu ili kod kuće. Kao što je poznato, druge sunnete na putu nije klanjao. Klanjao je samo fardove, kratio i klanjao je vitr. Dočim dakle sunnete nije izuzev sabahskih sunneta. I kaže ta dva sabahska sunneta draži su mi od svega onoga što sunce obasja. Imali ste to tome predavanje na tribini. Pa dakle treba. Međutim, dakle ovdje hadis govori o dva sabahska farda, odnosno na drugom rekatu sabahskog farda, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada bi se podigao sa rukua, na drugom rekatu. Kada bi se podigao sa rukua, rekao bi Rabbena velekel hamd. Allahumma
Allahumme rabbena wa lekel hamd. Kao što je poznato, ima više u ovom hadisu, spominje se ova verzija. Allahumme rabbena wa lekel hamd. Ima dakle rabbena lekel hamd. Ima rabbena wa lekel hamd. Dakle, ima više verzija. Kao je šejh Usejmin, rahimahullahu ta'ala, lijepo je mijenjati ove verzije. Nekada reći rabbena lekel hamd, nekada reći rabbena wa lekel hamd, nekada reći Allahumme rabbena wa lekel hamd, da bi, dakle, sav taj sunnet praktikovao. Pa poslanik sallallahu alaihi wasallam nakon što bi rekao Allahumme rabbena wa lekel hamd, Allahu naš, gospodaru naš, ha, rabbena wa lekel hamd, tebi pripada sva hvala. Nakon toga, nakon što bi pohvalio Allaha subhanahu wa ta'ala na takav način poznati, rekao bi nakon toga Allahumme la'n fulanen wa fulanen, Allahu moj prokuni, prokleti, neka je tvoje prokletstvo na toga i toga, na toga i toga, na toga i toga. Poslanik sallallahu alaihi wasallam na drugom rekatu sabahskog farda, nakon što bi se vratio, Allahumma rabbena wa lekel hamd, govorio bi Allahumma la'an fulanen wa fulanen. Allahu moj, neka je tvoje prokletstvo ili prokuni tog i tog. Dakle, traži od Allaha da se spusti njegovo prokletstvo, a to je dakle udaljavanje od Allahove milosti, a to je dakle ulazak u džehennem, ha, sutra, na tog i tog, pa je Allah objavio ove riječi sure Ali Imran. Lejse leke minel emri šej. Lejse leke minel emri šej. Od tebe ništa ne zavisi. O kome je riječ? Poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam. Kaže, od tebe ništa ne zavisi. Ako Allah bude htio, kaznit će ih, ili bude htio, oprosti. Dalje se kaže u ajetu. Zbog čega Imam Buhari spomenuo ovo poglavlje? Imam Buhari, rahimehullahu ta'ala, želi da ovim poglavljem svima nama kaže da onaj koji se pridržava kitaba i sunneta da se ne smije uzdizati nad drugima. Da ne smije doviti protiv drugih. Već dakle da treba doviti za druge. Da treba pozivati druge. Da treba pozivati druge u Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru. I subhanallah, kaže se u hadisu da ova trojica mušričkih, mnogobožačkih vođa primili su islam. Koje je poslanik alejhi selam u drugim hadisima spominju se imena. Za koje je dovio, protiv kojih je dovio, posle su primili islam svi. Allah objavio, tebi ništa o Muhammede ne pripada, od tebe ništa ne zavisi. Ja sam taj koji oprašta ili kažnjava. Ja ako hoću kazniću, ako hoću oprašću. Pa ko si ti, tvrdiš da si sljedbenik kitaba i sunneta, a tražiš da Allah ovo baci u džehennem, zabranjuješ ovom džennet i slično. Proglašavaš ovog nevjernikom za neku sitnu stvar, nemaš znanja o tome i slično. Ha? Pa dakle, ovdje u ovom poglavlju Imam Buhari zbog čega je spomenuo i pogledaj kako spominje. Ne spominje ovoga ili onoga, već spominje poslanika alejhiselam. Ko se to smije izdignuti iznad njega? Allah mu objavljuje ajet i kaže ovako postupi. Od mene zavisi sve, ne od tebe. Ja ako budem htio oprosti ili kaznit ću, ti slijedi ono što se objavljuje. Pozivaj, fino dostavljaj, pojasni da ljudima bude jasno, obraćaj im se lijepim riječima, saburaj na njihovom ezijetu, uznemiravanju. To je tvoje, ti si poslanik, na tebi je da dostaviš. A ja ako hoću kaznit ću, ako hoću oprostit ću onima koji tebe ezijete. Od tebe ništa ne ovisi. Pa isto tako, danas, pogotovo sljedbenici kitaba i sunneta, ko se drži Kur'ana i sunneta i ko poziva u slijedjenje kitaba i sunneta, oni su garibi, oni su stranci među svojim narodom. I to je počelo odavno. Ko traži da se vrati na Kur'an i sunnet i da se zadovolji sa Kur'anom i sunnetom, takvi su stranci, takvi su garibi među svojim ljudima. Jer ljudi ono što im je lijepo duši, to i čine. Ne gledaju šta je istina. Daleko je od mnogih ljudi ahiret. Ko razmišlja o ahiret? Ko se danas sjeti o ahiret? Šta li će biti sutra sa mnom kad sretnem svoga gospodara, kad stanem pred njega? Šta ću ja čitati u svojoj knjizi? Imam li neko dobro djelo na koje se mogu osloniti da će mi se Allah zbog njega smilovati i uvesti me u dženeta? Pogledaj koliko grijeha. Da samo pišemo crtice i crtice, da pišemo grijehe danas koje počinimo, o kojima razmišljamo, šta želimo da učinimo kada bismo bili u mogućnosti da se prisjetimo naših grijeha među četiri zida kada se zatvorimo sami. Da se prisjetimo kakva bruka i sramota bi bila, da se pročuje za naše grijehe, da drugi ljudi saznaju. Allahumma stani.
A sutra drugi svijet je vječan, gotovo je, nema povratka. Nema povratka. Zato kitab i sunnet, na njega se treba vraćati. Nemoj da te obmane to što je većina na drugom smjeru. Što većina ide drugim smjerom. Nemoj da te obmane to što je malo ljudi koji slijede Kur'an i sunnet. Nemoj da te obmane malobrojnost pa da posumnjaš. Malobrojnost onih koji slijede Kur'an i sunnet, koji pozivaju Kur'an i sunnet. Niti da te na drugoj strani obmane mnogobrojnost onih koji su na stranputici. Istina se slijedi zbog istine, a ne zbog pristalica i brojnosti. Poslanik alejhi selam je došao, bio je sam. Bio je sam. I nije se nimalo uzdigao, nikada je iza sebe imao hiljade i hiljade. Ušao je u Meku kako? Ponizno. Kada je došao Allahovim emerom da oslobodi Meku, kako se spominje u hadisima, ušao je na jahalici, a njegova brada je doticala sedlo. Njegova brada je doticala sedlo na jahalici. Ponizno. I rekao je, antum tulaqa. Kad su došli i požalili se i pomisli da će ih pobiti sve koji su, dakle, bili u Meki, zarobljenici, pa su ga počeli hvaliti, ne bili im se smilovo, pa rekao, vi ste danas slobodni. Neću vas koriti. Prostio svima, osim pojedincima koji su pretjerali u uznemiravanjima. Uglavnom, odoh daleko. Dakle, cilj ovog poglavlja jeste da nam se pojasni kakvi trebamo jeli, biti, ne dobiti protiv drugih, već dakle dobiti za njih, pozivati druge. Ne smijemo se oholiti to što slijediš kitab i sunnet, to što imaš pri sebi zlato, nosiš na sebi zlato, Kur'an i sunnet, to što ideš putem koji će te sutra uvesti u džennet, nisi ti taj koji kažeš sa ovim će biti ovako, sa ovim će biti onako. Imali smo, činim se, poglavlje o tome, ili dakle na drugom mjestu iz kitabu Teuhida, da je čovjek viđao drugoga kako stalno griješi, na kraju mu rekao, Allah ti neće oprostiti. Pa Allah rekao, ko si ti? Da ti govoriš, ja ću oprostiti ovome, neću ovome. Pa je zbog tih riječi, Allah ti neće oprostiti, uveo njega u džehennem, a ovoga uveo u džennet. Ko si ti? Zato uvijek kažem, brate, što god više saznaš od propisa iz Kur'ana i sunneta, dakle ispravne vjere, najveće dragocjenosti, trebaš da budeš ponizni. Što god više postaješ bolji musliman, što god više ustrajavaš u vjeri, trebaš da budeš ponizni. Znanje ne ide sa oholosti. To dakle nije znanje. Ko se bude oholio sa znanjem, a zasigurno onaj koji bude tražio iskreno znanje, koji bude ustrajavao u traženju znanju, neće se uzoholiti. Onaj koji nauči malo, on se uzoholi. A onaj koji bude ustrajavao i dolazio na halke, pa makar nekad i ne bilo dersa, pa makar ti se i ne svidilo na dersu što se priča, ali dođi na mjesto gdje se spuštaju meleki, gdje dove za tebe meleki, gdje te spominju, gdje Allah subhanahu wa ta'ala spušta svoju milost, gdje te Allah subhanahu wa ta'ala spominje, da samo dolaziš zbog toga, neko dakle ne može da pamti, ne može da zapiše, ali dođi, ti ne znaš kada neka riječ može da tvoj iman poveća, da utiče na tebe, da promijeniš svoj život na bolje, a hoćeš prihvatiti ili nećeš, to se opet vraća tebi, hoćeš ti promijeniti svoj život, to se vraća tebi. To se vraća sutra tvojoj vječnosti, u čemu hoćeš da provodiš svoj život. Dakle, onaj koji drži se kitaba i sunneta ne smije da se oholi nad drugima. I to je Imam Buhari prejasno, dakle, dokazao sa primjerom poslanika sallallahu alihi wasallam. Nakon toga Imam Buhari, rahimahullahu ta'ala, spomenuo je poglavlje babu qavlihi ta'ala wa kana l'insanu akthara še'in jadala wa qavlihi ta'ala wa la tuđadilu ahlel kitabi illa billati hi ahsan. Dakle, poglavlje, 18. poglavlje o riječima Allaha subhanahu wa ta'ala, a čovjek doista mnogo raspravlja. I riječima Allaha subhanahu wa ta'ala, nemojte se raspravljati sa ehlu kitabijama, sa sljedbenicima knjige, sa jevrijima i kršćanima, osim na najljepši način. Zašto Imam Buhari došao s ovim poglavljem? Došao da spomene još jednu tvoju osobinu koja treba da ima pri tebi. Mora se odlikovati njome, a to je da se ne raspravljaš.
A to je da se ne raspravljaš. Od odlika sljedbenika kitaba i sunneta, od odlika onih koji slijede Allahovog poslanika, alihi salatu osalam, jeste da ne vole raspravu. A raspravi prilaze samo kad moraju, u krajnjoj nuždi. Nekada je raspravu nemoguće izbjeći. Nemoguće izbjeći. Pa dakle, tada kada budeš prisiljen da raspravljaš, da diskutuješ, onda dakle, trebaš da diskutuješ onako kako je došlo u Kur'anu i sunnetu. Da diskutuješ na najljepši način. Pa Imam Buhari, rahimahullahu ta'ala, u ovom poglavlju spomenuo dva hadisa. Prvim hadisom spominje prvi dio poglavlja da čovjek mnogo raspravlja. Da voli o svačemu da raspravlja. Mi to vidimo danas. Mi vidimo danas da ljudi o svačemu raspravljaju. A zašto Islam korira raspravu? Zašto Islam govori protiv rasprave? Uglavnom, dakle, te rasprave koja nije plodonosna, koja nije korisna. Zato što to dovodi do cijepanja. Zato što to dovodi do razilaženja. A razilaženje dovodi do slabljenja. Razilaženje dovodi do slabljenja. Islam želi da budemo jedinstveni, da budemo na okupu, da imamo snagu. Ne da bismo uznemiravali druge i nad drugima činili nasilje, već da bismo dozvolili da niko nama ne čini nasilje. Da niko nama ne čini nasilje. Danas muslimani pokupili su sve i svašta. I spali su na stepen da Allah sačuva. Možda su, dakle, riječi teške, ali na stepen ispod životinje. Životinje je urođeno. Kod životinje je urođeno kada bude napadnuta da se brani. Danas muslimani se napadaju i napadaju, ništa se ne brane, niko se ne brani. A kod životinje je urođeno, napadni bilo šta, vidit ćeš kako se brani. Kada uvidi da je umrijet, onda će se braniti i pokazat će maksimalno što ima pri sebi od snage. Znači muslimani, danas je najjeftinija postala muslimanska krv. Obijaju se na svakom koraku, na svakom mjestu zemlje, ali se ne brane. Niti i drugi muslimani brane. Spali na stepen ispod ovoga. A to je dovelo od mnogog filozofiranja, od mnogih razilaženja, od mnogih pametovanja i sl. Imam Buhari, rahimahullahu ta'ala, koji je pratio od početka, svim ovim hadisima želi da ljude okupi. Poslanikovim, sallallahu alaihi sallam, riječima, hadisima, želi da okupi ljude, da budu jedinstveni, jer kad su jedinstveni imaju snagu. Pa dakle, Imam Buhari, rahimahullahu ta'ala, spomenuo u ovom poglavlju dva hadisa. Prvi hadis govori, dakle, općenito o raspravi, da je bolje izbjeći, da je bolje šutiti, da se ne treba raspravljati o svačemu, a drugi hadis govori da kada budeš prisiljen da raspravljaš ili kada vidiš potrebu da trebaš raspravljati, diskutovati, onda na lijep način raspravljaš sa ciljem da dostaviš, pojasniš istinu. I tamo kada učenjaci govore o adabima rasprave, o adabima diskusije, spominju nekoliko tih adaba, pa kažu prije svega da tema mora da bude vrijedna rasprave. Sada ćete čuti prvi hadis kojeg je Imam Buhari, rahimahullah, tela spomenuo. Iz njega se jasno vidi, dakle, da ne vrijedi o tome raspravljati. Evo hadis. Dakle, spominje se od Ali ibn Abi Taliba, radijallahu ta'alan, Ali ibn Abi Taliba, zeta Allahovog poslanika, alihi salocam, kaže, jedne noći je meni i Fatimi, Fatima, radijallahu anha, bila udata za njega, kćerke Allahovog poslanika, alihi salocam, pokucao Allahov poslanik, sallallahu alihi salam, na vrata. Pa nas upitao, klanjate, došao na večer, klanjate li? A Alija radijallahu ta'ala i Fatima radijallahu anha ležali u postelji. Pa kaže Alija, ja sam mu rekao, Allahov poslaniće, naše duše su Allahovoj ruci, pa ako Allah bude htio da nas probudi radi noćnog namaza, i mi ćemo ustati klanjati. On će nas probuti i mi ćemo ustati klanjati. Dakle, mi, naše duše su kod Allaha, ako Allah bude htio da klanjamo, ako bude htio da nas probudi, probuće nas i mi ćemo ustati da klanjati. Poslanik sam kada čuo, samo se okrenuo. Ne vrijedi o tome raspravljati. U tome je bolno, dobro za tebe. Zašto da ostavljaš to dobro oslanjajući se na Allahovu odredbu? Za dobrom se hita, za dobrom se ide, zato kažu islamski učenjaci, šta kažu po pitanju odredbe? Ne pitaj onome što ti je određeno, već radi ono što ti je naređeno. Radi ono što ti je naređeno, pa ćeš vidjeti šta ti je određeno. Niko od nas ne zna šta mu je određeno. Ali znamo svi šta nam je naređeno. Radi dobra djela. Pa ako je određeno da radiš to dobro djelo, Allah će ti olakšati da činiš to dobro djelo. Nemoj filozofirat, ako mi je određeno, ja ću ga i uraditi.
ja ću ga vratiti. A kad ne vratiš, vidiš, Allah odredio da ga ja ne trebam vratiti, da ga ne mogu vratiti. Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem samo se okrenuo. I na vrata i čuli su ga kako udara, ali ja radijallahu anhu kaže da ga je čuo kako udara svojom šakom po stegnu, učeći ovaj kuranski ajet وَكَانَ الْإِنْسَانُ أَكْثَرَ شَيْءٍ جَدَلًا. Doista čovjek mnogo raspravlja. Doista čovjek je spreman da mnogo raspravlja. Ovome je, dakle, besmisleno raspravljati. Pa, dakle, prvi adab koji sam rekao da tema bude vrijedna rasprave. Ne raspravlja se, izbjegava se rasprava. Ali ako je, dakle, korisna tema, ako je potrebna tema, raspravlja se. Pa, dakle, na prvom mjestu od adaba rasprave da tema bude vrijedna rasprave, da ima koristi u toj. Jer, dakle, kako rekao, a rasprava vodi do razilaženja, pogotovo, dakle, ukoliko se pristupi raspravi neiskreno, zato imam Šafija, rahimahullahu ta'ala, kada bi raspravljao, uvijek govorio, ja bih volio da istina dođe s druge strane. Kada se raspravljamo po nekom pitanju, ja bih volio da istina dođe sa druge strane. Kada su ga upitali zašto, kaže, ja sam ovoj raspravi pristupio iskreno, imam iskren nijet. A, dakle, iskren nijet u raspravi jeste da se dođe do istine. Ali kaže, ne znam da li je druga strana. Druga strana, ako na njenom jeziku ne kaže se istina, ne potvrdi se istina na njenom jeziku, neće prihvatiti. Ako istina dođe s moje strane, neće prihvatiti. Jer njemu nije bio cilj istina. Njemu nije cilj istina. Njemu je cilj da on se pokaže. Pa, dakle, prvi adab ili, dakle, smjernice za korisnu raspravu jeste, dakle, da je tema korisna. Zatim da se raspravlja o srž teme. Dakle, raspravljamo o tome, nemoj bježati lijevo i desno. Mnogi onaj kada vide da gube, pa ubacuju pitanje sporedno. Ne, raspravljamo sad o ovome. Kada završimo, ako je to sporedno vrijedno, raspravljat ćemo o tome. Nema problema, ali prvo sad o ovome. Zatim da rasprava bude utemeljena na znanju. Da rasprava bude utemeljena na znanju. Ne može se raspravljati, ja mislim, ja čuo, ja pročito ovdje i ondje. Dobro, pročito, knjiga, tom, stranica, donesi, da vidimo. Raspravlja se po znanju. Danas imamo mnogi koji osuđuju i ovako i onako, kada ga pitaš, pročito Buhariju, nisam. Jer pročito Kur'an, nije ni Kur'an pročito. Ma nije on pročito, ni, čini se, 40 hadisa. A on kaže, taj hadis je slab. Kako ti znaš da je hadis slab? Kaže, pa ne mogu ja shvatiti da je to rekao poslanik. Ne mogu prihvatiti. Ti još da sudiš poslaniku sa njegovim riječima, jer su one vjerodostojne ili nisu po svom razumu. Ashabi, Ebu Bekr radijallahu ta'ala čuo, mnogo božci mu došli i govore, kaže, jesi čuo šta onaj tvoj priča, šta priča? Kaže da je otišao u djeliću noći u Bejtul Maktis u Palestinu, u kuc. Ha. Da je sinoć bio u kucu i vratio se u Meku. Jel to on rekao? Jesu, kaže. Ko to? Ja vjerujem. Ja mu vjerujem više. Kaže da mu objava dolazi iznad sedmog neba da mu se spušta. Da veća udaljenost prolazi. Dobro mi, pa je moguće da ode. Pa ne, on zamisli, zana ne može otići. Pa kakvi? Počeli bismo filozofirati. Ne. Zato asidika sadik. Ha? Iskreni. Mi se nimalo dvoumio. Pa, dakle, mora se raspravljati i odmah vidi, ako neko te za rukav hvata, hoće da s tobom raspravlja, stani da ti ja kažem, vidi, ima li znanja, nema znanja, nemoj džabe gubi vrijeme. Prežirnike, nemoj džabe gubi vrijeme. Zatim, da se želi postići istina. Da se želi postići istina. Dakle, ti, ako budeš prisiljen da s nekim raspravljaš, diskutuješ, moraš da ovo, da ovaj nijet imaš. Ha? Da želiš postići istinu. Ti ne znaš druge strane. Primijetiš, dakle, s druge strane da osoba želi sebe pokazati koliko ima znanja, da želi tebe poniziti, napusti takvu raspravu. Napusti takvu raspravu. Cilj rasprave, vol asr, Allah se zaklinje vremenom. Vrijeme je nešto najdragocjenije u tvome životu. U tom vremenu ti činiš dobra djela za svoj džennet i ostavljaš se grijeha da bi se sačuvao u džehennema, da te Allah sačuva džehennema i da te uvede u džennet. Svoje najdragocijenije na ahmake, glupake, oholnike ne troši.
Kad vidiš, primijetiš, drugi te žele ismijati, poniziti, omalovažiti, žele sebe dokazati. Nek idu, kud su krenuli, nek nađu nekoga drugog, sebi sličnog, a? Pa nek se oni uzdižu jedan na drugi. Ti se okreni. I peti, dakle, da se raspravlja učitivo blago, na lijep način, da se sasluša do kraja, pa da se odgovori, slično. Pa čuo se, dakle, hadis prvi koji je spomenuo imam Buhari, rahimahullahu ta'ala, koji govori o prvom dijelu poglavlja, da je čovjek spreman da mnogo, mnogo raspravlja. A zatim drugi hadis, i ovdje u arapskom tekstu, nemam vremena da čitam arapski tekst, u arapskom tekstu ovog hadisa o Ali i Fatimi, radijallahu anha, došlo je u Buhari, stoji Fatima alaiha salam. Fatima alaiha salam. Alaiha salam. Došao je meni i Fatimi, neka je na nju selam. Pa kaže Hafiz ibn Hajar i kaže ibn Kathir, rahimahullah, tala Hafiz također, Allah da im se svima smiluje, da to nisu riječi imamu Buharije i da to nisu riječi Alija radijallahu tala, nego da, kao što je poznato, nije prije bilo štamparija, prije se prepisivala Buharija, da su te riječi ubačene od, dakle, onih koji su prepisali. Jer se selam donosi i naziva samo poslanicima, vjerovjesnicima i melekima. Nema smetnje reći alihi selam na nekog čovjeka s ciljem dove, kao što kažemo eselamu aliku. Ha? Ali, dakle, nekoga vrednovati na ovakav način, izuzeti na ovakav način, vrednovati posebno, kao što to šije Rafidije kažu za Aliju i za Fatimu i za, dakle, Ehlu Bejt, dakle, to nije dozvoljeno. Za poslanike, vjerovjesnike i za meleke, odnosno meleka Džibrila, jel? I druge posebne meleke. Dakle, to stoji u arapskom, ovdje u prijevodu nije to rečeno. Zatim je došlo u hadisu Ebu Hurere radijallahu ta'ala da kaže: dok smo jedne prilike bili u džamiji u Medini, pred nas u džamiju izašao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, poznato mi je Ajšina soba. Soba Ajše radijallahu anha je bila do mesdžida. Pa je izašao u mesdžid, ušao među njih, kaže Ebu Hurere, bili smo u džamiji, pa je rekao: hajte sa mnom, pođite sa mnom jevrejima. Idemo do jevreja. Idemo do učenih jevreja, učenih židova. Jel, kaže se za učenih židova i jevreja. Pa kaže Ebu Hurere, izašli smo s njim. I kad smo stigli do kuće El Midrasa, tako stoji, kad smo stigli do kuće El Midrasa. Ti kad citaš ovako Buhariju, ti biš rekao šta? Kad smo stigli do kuće El Midrasa, šta bi rekao za Midras, šta je? Čovjek, tako. Mnogi kada bi pročitali rekli, došli do kuće tog i tog koji se zvao Midras. Tako je ovdje napisano. Dakle, Midras je kuća gdje su jevreji učili svoju vjeru. Kao što kod nas je medresa gdje se uči vjera. Gdje bi se trebalo učiti vjera. Ha? Ha? Isto tako Midras. Midras je, dakle, gdje su oni izučavali svoju vjeru. Kao što je medresa, tamo gdje se izučava vjera, vjerske znanosti. Tako isto Midras, dakle, nije to ime čovjeka, nego je to mjesto gdje su oni izučavali vjeru. Da je poslanik alejhi selam otišao do njih da diskutuje s njima, da ukaže im na neispravnost onoga što oni uče u toj svojoj kući. Pa je poslanik sallallahu alejhi selam, kaže Abu Hurajre, došao i počeo da ih doziva: o skupino jevreja, primite islam pa ćete biti spašeni. Nekoliko puta im je rekao: o skupino jevreja, primite islam, ostavite se toga. Primite islam, eslimu teslemu. Primite islam pa ćete biti spašeni. Pa su oni na kraju rekli: Muhammede, dostavio si. Kaže, to i hoću. Pogledaj kako imam Buhari. Kaže, sa prvim hadisom nemoj raspravljati. Ali ako uvidiš potrebu da trebaš raspravljati, onda raspravljaš ciljem da dostaviš. Ništa više. Nije on rekao: pa ljudi, ja sam, vaše sve neispravno, ja sam Allahov poslanik, ja sam i ja sam poseban. Već primite islam. U svojim knjigama nalazite za moju pojavu.
nalazite citate koji govore da ću doći ja, da ću pozivati u islam, da je islam ispravna vjera. U svojim knjigama nalazite da je Allah uzeo od vaših predaka obećanje da kada se pojavi Muhammed da ćete ga prihvatiti i da ćete ga potpomoći. Da će on doći sa vjerom islamom. I poznato je da su, ili tako, da su Jevreji prizivali pobjedu, Jevreji iz Medine, da su prizivali pobjedu protiv mnogobožaca u Mekki, Arapa. Između njih su bili ratovi prije poslanika alejhiselam, prije njegove pojave. Vodili se ratovi pa su govorili, kad dođe poslanik od nas, mi ćemo se boriti protiv vas i mi ćemo vas pobjeđivati. Pa došao poslanik, ali nije došao od njih. Došao od Arapa. I zbog toga nisu prihvatili ga. Samo što nije došao od njih. I ovdje možeš da vidiš koliko je opasno napadati ličnost neke osobe. Ličnost neke osobe. Da zbog tog napada oni koji slijede tu osobu, makar ta osoba bila na dalaletu, na zabludi, ne prihvate istinu. Da se zabetoniraju i kažu nećemo. Kad nije od nas, kad mrziš naše, kad napadaš naše, kad naš nije ispravan, nećemo ni tvoje prihvatiti. Dakle, jeste to pogrešno, ali isto tako i ti trebaš danas, dakle, ima govora između daja, jedan drugog napada, ovamo braća još više lože vatru, donose haber nose, postali svakakve habere, mi kada bismo stavili na mizan, na vagu, oni koji prenosite habere, morali bismo pisati nove tomove o prenosiocima hadisa. Zato ne treba, dakle, pričati o drugim ljudima. Kaže se, ako je neko pogriješio, kaže se u čemu je greška, a ne spominja, dakle, ko je pogriješio. Uglavnom, dakle, znali su i rekao je, primite islam. Vi znate šta je islam. Primite islam, pa ćete biti spašeni. Na kraju su rekli, dostavio si, dostavio si, kaže, to i hoću. Staćemo ovdje, mislim da ja cijel uskoro. Staćemo ovdje, ima, dakle, gledat ćemo ovako malo brže da prelazimo ova poglavlja, ne bili smo završili ako Bog da. Ako ima neko nešto pita, nije bilo jasno, da neko ne izađe odavdje, a nešto je bilo nejasno, bojno.